Za prvomajski uranak u Srbiji bez padavina, a pretežno vedro nebo zadržat će se veći deo dana. Oblaci koji su sada iznad Nemačke i Austrije do Srbije će stići u noći između petka i subote, donoseći slabe padavine. Pod uticajem smo svetoplijeg vazduha koji struji sa jugozapada. Temperatura u najtoplijem delu dana oko 23-24 stepena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 1. maja u Srbiji pretežno sunčano i toplije. Krajem dana i tokom noći u severnim i zapadnim predelima na oblačenje, mestimično kratkotrajna kiša ili pljusak. Jutarnja temperatura od 5 do 11 stepeni, najviša dnevna od 21 do 25 stepeni.